Večera sa vama, Mitjeta Hrvić. Iza nas su lokalni izbori. Vi ste birali. Rezultati u Tuzlanskom kantonu pokazuju da je najveće povjerenje dobila stranka Demokratske akcije, koja je osvojila 8 pozicija za načelnike i gradonačelnike. Po jednog su dobili SDP, SDBiH, SBiH, PDA i NIP. Detalji nakon vijesti dana. Dobro večer u Dnevniku. Turska niskobudžetna aviokompanija uspostavila saradnju sa međunarodnim aerodromom Tuzla. Ja vjerujem da će pokretanje ovog leta između Istanbula i Turske doprinijeti poboljšanju odnosa i u ekonomskom i trgovinskom smislu. Centralna izborna komisija objavila nove preliminarne rezultate. Narednih 5 dana objava rezultata svaka 24 sata. Od naredne školske godine novi kurikulumi bazirani na ishodima učenja. Za učenike to znači sljedeće. Učenik neće biti izložen određenim lutanjima u određenim oblastima. Aktivnosti u okviru Dječje nedjelje u Tuzlanskom kantonu počele danas, a trajeće do 13. oktobra. Kreće Dječja nedjelja, a mi uz podršku Ministarstva za rad i socijalnu politiku evo održavamo radionicu i otvorena vrata za građane. Premijerom predstave Tango počela nova sezona u Narodnom pozorištu Tuzla. Sutra će preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Dobre vijesti za građane Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine, ali i zemalja regije. Turska niskobudžetna aviokompanija Adjet zvanično je uspostavila saradnju sa međunarodnim aerodromom u Tuzli. Prvi avion je u Tuzlansku zračnu luku sletio danas, a u njemu se našla i visoka delegacija Ministarstva za promet i infrastrukturu Republike Turske. Trenutno je dogovorena jedna aviolinija koja će se obraćati na relaciji Tuzla-Istanbul i obratno. U ljetnom redu letenja bi se trebala naći linija za Antaliju. Detalji u prilogu naše Anele Popić. Zvanično je uspostavljena saradnja između Međunarodnog aerodroma Tuzla i Turske niskobudžetne aviokompanije Adjet. Na pistu Međunarodnog aerodroma Tuzla danas je sletio prvi avion Adjeta. Izgrađen je još jedan most između Bosne i Hercegovine i Turske. Aviokompanija Adjet sa Međunarodnog aerodroma Tuzla saobraćat će svakog ponedjeljka. Inače, Adjet je aviokompanija koja ima modernizovanu flotu od 85 aviona. Ova saradnja ne samo da će ojačati aviovezu dviju zemalja, već će otvoriti put za nove ekonomske, kulturne i turističke mogućnosti. Ovo je velika stvar za građane Tuzlanskog kantona i s te strane želim zaista da uputim zahvalu svim onima koji su nam pomogli da ovu konekciju i komunikaciju uspostavim. Danas smo posebno sretni jer s ovim prvim letom zvanično kompanija Adjet dolazi na Tuzlanski kanton i ovo je, vjerujemo, početak dugotrajne saradnje sa ovom kompanijom. Pokazalo se i više nego opravdanim uspostavljanje ove linije Istanbul-Tuzla, jer je veliki broj putnika i više nego zainteresovan za putovanje prema Istanbulu i obrnuto. Prvim letom Adjeta iz Istanbula stigla je i visoka delegacija Ministarstva za promet i infrastrukturu Republike Turske i ove aviokompanije. Elbette Bosna Ersen. Siguran sam da nismo mogli izostaviti Tuzlu i da smo trebali danas biti ovdje. Adjet je samo početkom mjeseca oktobra otvorilo 8 novih destinacija za vanjske zemlje. Želim podijeliti nešto što sam doživio u avionu. U istom avionu sa nama bila je jedna sedmočlana porodica i pitao sam ih gdje idu. A oni su mi rekli da idu u prošnju mladi. Djeca su se upoznala i dogovorila i dvije porodice se danas susreću zbog zaruka. Prvi let obećava, plan je nastaviti u istom pozitivnom smjeru. U ljetnom redu letenja bi se trebala naći i linija za Antaliju. Letimo u Turskoj na 41 destinaciju, u svijetu 32 zemlje na 54 destinacije, što je ukupno 95. I nadamo se da ćemo u narednih 10 godina letjeti u 44 zemlje, ukupno na 113 destinacija.
Mi otvoramo drugu liniju u Bosni i Hercegovini. U Sarajevo letimo 7 puta sedmično, od danas ćemo letjeti u Tuzlu jednom sedmično ponedjeljku. U skladu sa potrebama mi svakako planiramo da povećamo broj letova. Ovom prilikom se želim zahvaliti posebno svima na lokalnom nivou koji su doprinijeli otvaranju ove i pokretanju ove linije. Međunarodni aerodrom Tuzla polako vraća stari sjaj. Sve je više putnika, destinacija koje nas spajaju s Evropom također. Podsjećamo, krajem avgusta uspostavljena je i saradnja s turskom aviokompanijom Pegasus, koja također obavlja letove za Istanbul. I raniji strateški partner tuzlanskog aerodroma Wizz Air je donio odluku o povećavanju broja sedmičnih letova s ovog aerodroma prema evropskim destinacijama. 5 gradova, odnosno općina u Tuzlanskom kantonu, prema broju glasova na jučerašnjim lokalnim izborima, dobilo je nove načelnike i gradonačelnike. Riječ je o Kalesiji, Banovićima, Gračanici, Gradačcu i Kladnju. Nakon što se stišala pobjednička euforija, počinje otkucavati sad za realizaciju datih obećanja i njihovih programa, koje rezimiramo u nastavku. Prilog Kanite Muhić. Povjerenje građana Gradačca na ovogodišnjim lokalnim izborima dobio je Hajrudin Mehanović, kandidat koalicije Gradačac za sve. Ovo je ujedno i jedan znak odgovornosti koji preuzimamo da realizujemo sve ono što smo kroz kampanju obećali. Mi u Gradačcu ćemo znati cijen sve ono što je kroz kampanju iskazano i nadam se da će saradnja biti na zadovoljstvo svih građana grada Gradačca. Građani Gračanice nakon 24 godine su povjerenje dali kandidatu stranke Demokratske akcije. Sadmir Džebo, novi gradonačelnik grada Gračanice. Imamo mi zaista jako veliki broj prioriteta u Gračanici koji je jako dugi niz godina. Na sam vrh tih prioriteta se zaista promaknulo sistemsko vodosnabdjevanje grada Gračanice, cijelog grada Gračanice. Zatim imamo tu problem sa putnom infrastrukturom u centru grada, završetak konačno deponije onaj Grabovac i još uz par nekih zaista prioriteta koje ćemo, evo, ako Bog da, odmah krenuti sa traženjem rješenja za te probleme. Promjena se nakon 12 godina dogodila i u općini Kladanj. Kandidat s najvećim brojem glasova je Edis Šarić iz stranke Demokratske akcije, koji kaže da je njegov plan rada sadržan u platformi Kladanj za 10. Kladanj mora krenuti putem razvoja, putem bolje budućnosti. Ja vjerujem uz moj tim ljudi i svih partnera u budućnosti da ćemo Kladanj definitivno dovesti u jednu poziciju koja je nezavidna kad je u pitanju kanton, federacija i država. Kao načelnik se definitivno trudite da se desi promjene, na bolje naravno, i ne sumnjam u to. I u općini Banovići izvjesne su promjene. Prema dosadašnjim rezultatima, novi načelnik općine je Mehmed Hasanović iz pokreta Demokratske akcije. Raditi prije svega na pomirenju ljudi, na porodičnim vrijednostima, na poboljšanju privrede, privrednog ambijenta. Mi imamo 240 duluma poslovne zone sadnice koju planiramo, ako Bog da, sa vijećem da izglasamo, gdje će biti nula maraka za bilo koji objekat, poslovni objekat, da li bilo proširenje ili novi objekat koji će se tu otvoriti. To jest, cilj nam je da zaposlimo mlade, da pokušamo da mladi se nesele iz Banovića i ove porodice, odnosno da oni koji su otišli, da pokušamo napraviti ambijent da se vrate. Nermin Mujkanović, kandidat stranke Demokratske akcije, novi je načelnik u općini Kalesija. Kako je kazao, sve obećano će biti ispunjeno u realnom vremenu. Da će svi biti zastupljeni, svi će imati jednaka prava i naravno da će biti sve mjesne zajednice jednako zastupljene. Nakon konačne potvrde rezultata lokalnih izbora, mandati svih gradonačelnika i načelnika trajat će 4 godine. Dovoljno je to vremena da opravdaju povjerenje građana. A da bi opravdali povjerenje građana, bit će potrebna i dobra sinergija sa općinskim, odnosno gradskim vijećima. Na potvrdu rezultata u Centralnoj izbornoj komisiji Bosni i Hercegovine još ćemo sačekati, no objavljeni su preliminarni. Do sad je, kako je objavljeno na stranici SIK-a, obrađeno 85,96% biračkih mjesta za općinska gradska vijeća, te 94,07% za načelnike, gradonačelnike.
Lokalni izbori 2024 su završeni. U Tuzlanskom kantonu, koji broji 13 jedinica lokalne samouprave, već su poznati novi i stari gradonačelnici, odnosno načelnici gradova i općina. Ono što slijedi je formiranje gradskih, odnosno općinskih vijeća. Kada je u pitanju Gradsko vijeće Tuzla, do sada je obrađeno 117 od 155 biračkih mjesta. 10 stranaka je prešlo izborni prag. Gledajući po broju glasova, do sada je prvi SDP sa 7.990 osvojenih glasova, druga je SDA sa 5.390, dok je treća Demokratska fronta sa 2.571 glasom. Osim toga, kako stvari sada stoje, u Gradskom vijeću Tuzla vijećnike će imati Nezavisna lista Sloboda, Tuzlanska alternativa, Naša stranka, Mine Sejanović, Bosanska stranka, NIP, PDA i HDZ. U Živinicama je do sada obrađeno 71 od 88 biračkih mjesta. SDA je ubjedljivo prva sa osvojenih 8.974 glasa. Zatim slijede NIP, SDP, Demokratska fronta, Stranka za Bosnu i Hercegovinu, BPS Efer Halilović, PDA i Socijaldemokrate Bosne i Hercegovine. U Gradačcu je od 55 obrađeno 44 biračka mjesta i u ovom gradu je prva SDA sa osvojenih 5.872 glasa. Zatim slijede SDP, NIP i Socijaldemokrate Bosne i Hercegovine. U Dobu Istoku su obrađena sva biračka mjesta. Prema rezultatima, svi politički subjekti u ovoj općini, njih 6, će imati svoje predstavnike u općinskom vijeću. I u ovoj općini najbolji rezultat ostvarila je SDA sa osvojenih 3.059 glasova. U Gračanici je od 61 obrađeno 57 biračkih mjesta. Najveći broj glasova ostvarili su SDA 6.761 i SDP 6.255 glasova. U Lukavcu je do sada obrađeno 53 biračka mjesta, još se čekaju podaci sa njih 7. Posljednji rezultati kažu da je na području ovog grada SDA prva sa osvojenih 6.462 glasa, drugi su Socijaldemokrate Bosne i Hercegovine koji imaju 3.804 glasa. Kada je u pitanju grad Srebrenik, od 67 obrađeno je 58 biračkih mjesta. I ovdje je prva SDA sa osvojenih 4.417 glasova, druga je Stranka Narod i Pravda sa 3.084 glasa. U Čeliću su obrađena sva biračka mjesta. Od 7 političkih subjekata, njih 6 će imati svoje predstavnike u općinskom vijeću. Najveći broj glasova ostvarila je Stranka za Bosnu i Hercegovinu 1.182 glasa, dok je druga SDA sa osvojenih 1.266 glasova. U Teočaku su također obrađena sva biračka mjesta. U ovoj općini ubjedljivu pobjedu ostvarila je SDA sa osvojenih 1.556 glasova. U Banovićima je od 33 obrađeno 26 biračkih mjesta. Prema posljednjim rezultatima, prvi je Pokret demokratske akcije sa osvojenih 4.763 glasa, dok je druga SDA koja ima 4.360 glasova. Na osnovu 38 obrađenih biračkih mjesta u Kalesi je prva SDA koja ima 4.843 glasa. Još se čekaju podaci sa 12 biračkih mjesta. U Sapni su obrađena sva biračka mjesta, njih 16. Na osnovu broja glasova, prva je SDA sa osvojenih 2.690 glasova, zatim slijedi Stranka za Bosnu i Hercegovinu, Demokratska fronta, SDP, BH Zeleni i PDA. I u Kladnju su obrađena sva biračka mjesta. Na upravo održanim općinskim izborima u ovoj općini u Tuzlanskom kantonu ući će svih 10 stranaka koje su se i kandidirale. Najveći broj glasova ostvarila je SDA, njih 1.522. Centralna izborna komisija će na svojoj web stranici objavljivati preliminarne rezultate svaka 24 sata, a potom svakih 48 sati do objavljivanja kompletnih službenih rezultata. A nakon izbornog dana u kojem su građani u Tuzlanskom kantonu birali lokalnu vlast koja će ih predstavljati u naredne 4 godine, provjerili smo i kako je protekao izborni proces sa sigurnosnog aspekta. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona su kazali da je policiji prijavljeno više od 20 neregularnosti, odnosno problema, prilikom glasanja. Oglasili su se i iz koalicije Pod lupom. Lokalni izbori u Tuzlanskom kantonu su završeni. Prebrojavanje glasova i dalje traje. Iako još uvijek nekompletni, rezultati nagovještavaju ko bi u naredne 4 godine trebao predstavljati građane u Tuzlanskom kantonu. Izborni dan nije protekao bez problema, ističe Adnana Sprečić, portparol Uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Na jednom biračkom mjestu u Banovićima prema uputama dežurnog tužioca provedene su uviđajne radnje, te se i dalje poduzimaju određene radnje vezano za prijavu navedenog događaja. U toku izbornog dana upravi policije prijavljeno je ukupno 22 događaja, od čega 21 incident, jedna pismena prijava zbog sumnje u počinjenje krivičnog djela izborna prevara i uticaj na volju birača radi pribavljanja koristi, o kojoj prijavi je upoznato kantonsko tužilaštvo, te se od strane istražitelja sektora kriminalističke policije, kao što sam navela, poduzimaju radnje prema uputama tužioca.
U 13 prijavljenih događaja nakon provjere utvrđeno je da nema elemenata prekršaja niti krivičnih djela. Javni red i mir narušen je na biračkim mjestima u Tuzli, Gračanici, Živinicama, Čeliću, Banovićima i Gradarcu, te će u ovom slučaju biti pokrenuti prekršajni postupci. Koalicija pod lupom danas je na konferenciji za novinare govorila o problemima tokom izbora u Bosni i Hercegovini, koje su zabilježili njihovi posmatrači. Izborni dan na najvećem broju biračkih mjesta protekao u skladu sa izbornim pravilima. Procesi uređenja i otvaranja biračkih mjesta, zatvaranja biračkih mjesta, kao i pakovanja izbornog materijala, protekli su bez značajnijih razlika u odnosu na prethodne izborne cikluse. Proces glasanja na regularnim biračkim mjestima, gdje se nisu pilotirale nove tehnologije, je ocijenjen lošije u odnosu na prethodne izbore, sa značajnim povećanjem broja slučajeva porodičnog glasanja, zloupotrebe pomoći pri glasanju i glasanja bez propisne identifikacije birača. Posmatrači su u većoj mjeri se žalili da ne mogu nesmetano pratiti proces glasanja, i uložili su skoro 4 puta više primjedbi na proces glasanja u odnosu na prethodne izbore. Proces brojanja glasova nakon zatvaranja biračkih mjesta bio je loši u odnosu na prethodne izbore, čime je stvorena potencijalna mogućnost uticanja na izborni rezultat, navode iz koalicije pod lupom. Na 97,9% posmatranih biračkih mjesta pilotiranje novih tehnologija uspješno provedeno. Proces glasanja na biračkim mjestima gdje se identifikacija birača vršila putem elektronskih uređaja, a glasalo putem skenera glasačkih listića, protekao je bolje u odnosu na regularna biračka mjesta. Pilot projekt implementiran je i u Tuzli na 2 od 4 planirana biračka mjesta. Podsjećamo, u Tuzlanskom kantonu sinoć je na vrijeme zatvoreno 636 biračkih mjesta, dok je 10 mjesta za glasanje zatvoreno do 20 sati. Od naredne školske godine u osnovnim školama Tuzlanskog kantona bit će primjenjivan i novi nastavni plan i program. Novi kurikulum je baziran na ishodima učenja i predstavlja nakon 9-godišnjeg obrazovanja najopsežniju reformu u osnovnom obrazovanju Tuzlanskom kantonu. Ovo je saopćeno na danas održanoj preskonferenciji Kantonalnog ministarstva za obrazovanje i nauku. Nastavni plan i program osnovnog obrazovanja u školama Tuzlanskog kantona do sada je podrazumijevao jasno definiran sadržaj i sedmični broj sati koji su potrebni nastavniku da realizuje u svom godišnjem programu rada sa učenicima. Novi kurikulum, nastavni plan i program rađen po Blumanovoj taksonomiji u svojoj osnovi ima ishode učenja učenika određenog predmeta tokom školske godine, objašnjava direktor Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona Izet Numanović. U ovom slučaju radi se za nastavnika je prednost što se radi o konkretizaciji traženog uspjeha koji je nastavnik kroz svoj rad treba da ostvari u učenju kod učenika. Za učenike to znači sljedeće. Učenik je već tako konkretno vođen, mi to zovemo, neće biti izložen određenim lutanjima u određenim oblastima. Biće jasno definirano šta je to što učenik treba da nauči u toku jedne školske godine iz jednog predmeta. Kurikulum, nastavni plan i program ima usmjeravajuće dejstvo koje ne isključuje dodatnu ili dopunsku nastavu s obzirom na afinitete učenika, usklađen je sa zajedničkom jezgrom nastavnog plana i programa usvojenog na nivou Bosne i Hercegovine. U osnovnom obrazovanju Tuzlanskog kantona od uvođenja 9-godišnjeg obrazovanja 2003. godine uvođenje kurikuluma najznačajniji je iskorak, pojašnjava resorni ministar Ahmet Omerović. Novi nastavni plan i program će učiniti osnovno obrazovanje u Tuzlanskom kantonu modernijim i bit će pretpostavka za modernizaciju obrazovanja generalno u Tuzlanskom kantonu. Ono što je važno kazati jeste da će nastavni plan i program biti primjenjiva sukcesivno, odnosno učenici koji sljedeće godine upišu prvi razred će početi po novom nastavnom planu i programu, a ostali će završiti po nastavnom planu i programu sa kojim su započeli obrazovanje. Osim za informatiku,
Za predmet informatika će nastavni plan i program biti primijenjen frontalno, odnosno svi učenici koji imaju informatiku sljedeće godine će učiti po novom nastavnom planu i programu. Početkom naredne godine Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona će provesti obuku za nastavnike koji će tokom školske 2025-26. godine preuzeti učenike prvih razreda, kao i za nastavnike informatike. U porodičnoj kući u naselju Tušanj u Tuzli nešto iza ponoći otac je pronašao beživotno tijelo svojeg ćerke. Policijskoj stanici Centar noćas oko 1:15 sati prijavljeno je od muške osobe iz Tuzle da je u svojoj porodičnoj kući zatekao beživotno tijelo svojeg ćerke FM. Tokom uviđaja je utvrđeno da je imala povredu u predjelu potiljka. Izdata je naredba za obdukciju tijela kako bi se utvrdili tačni uzroci smrti. Nakon toga biće poznato više detalja, kazao je glasnogovornik tužilaštva Tuzlanskog kantona, Admir Arnautović. A danas u 12:20 sati policijska stanica Centar zaprimila je na e-mail adresu dojavu da je u objektu gimnazije Meša Selimović u Tuzli postavljena eksplozivna naprava. Objekat je evakuisan, a na mjesto događaja su izašli policijski službenici kao jedinica policije za specijalnu podršku zajedno sa pripadnicima drugih interventnih jedinica. Utvrđeno je da se radi o lažnoj dojavi. Nastavljaju se daljnje radnje na dokumentovanju događaja, navode iz uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. U saradnji sa Federalnom upravom civilne zaštite na području Buturović polja pronađeno je još jedno tijelo čime se broj pronađenih žrtava u poplavama i klizištima povećao na 21. Oružane snage Bosne i Hercegovine danas su u četvrti dan pojačale svoje kapacitete na pomoći stanovništvu u otklanjanju posljedica poplava i klizišta u Bosni i Hercegovini. Povlačenje vode otkriva razmjere katastrofe, no zabrinjava novo upozorenje meteorologa. Izdato je i narandžasto upozorenje za područja koja su već pogođena poplavama. Stanje na poplavljenim područjima u našoj zemlji i dalje je teško. Voda i odroni uništile su desetine kuća. Na čišćenju terena i pronalaženju nestalih osoba rade brojne službe. Dio Jablanice i Konjica i dalje je bez struje. Najmanje 20 osoba je smrtno stradalo, a sumnja se da broj nije konačan. Od ranih jutarnjih sati svi spasilački timovi i sve službe su na terenu i pretražuju prostor u potrazi za nestalim na području Jablanice, potvrdio je Darko Juka, šef ureda za odnose s javnošću vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona. Što se tiče brojki, vlada još uvijek ostaje pri službenom izvješću s kojim smo pred javnost izišli sinoć, to je 16 smrtno stradalih osoba, od čega 15 u Jablanici, 1 u Konjicu i 9 za kojim se u ovom trenutku traga, dakle 5 službeno prijavljenih nestalih osoba u Jablanici, 4 u Konjicu. U međuvremenu kantonalno tužilaštvo Mostar formiralo je predmet nakon poplava koji su pogodile Hercegovačko-neretvanski kanton, te radi na provjeri navoda informacija s ciljem utvrđivanja eventualne odgovornosti i uloga ljudskog faktora, naročito u odnosu na poslovanje aktivnosti kamenoloma koji se nalazi na nastradalom području. Budući da ova vlada zasigurno nije izdala nikakvu koncesiju za kamenolom, niti mi imamo evidentirane prihode od koncesijske naknade za taj kamenolom, ali zadužila sam ministarstvo da izvuče svu dokumentaciju vezanu za to poduzeće iz arhive i da mi danas do kraja dana složi jedan kompletan izvještaj, nakon čega ću moći reći više informacija, a naravno u okviru utvrđivanja eventualne odgovornosti to rade nadležne institucije. I dok spasioci cijele Bosne i Hercegovine i regiona, ali i svijeta tragaju za nestalim osobama, Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje zbog jače kiše koja se očekuje u noći između utorka i srijede, zbog čega je moguća pojava bujičnih potoka i klizišta. Naime, kako su naveli, jače padavine se očekuju na zapadu, sjeveru, istoku Hercegovine i na jugozapadu i dijelu centralne Bosne. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj sjednici nije proglasilo dan žalosti zbog poplava i klizišta u Bosni i Hercegovini, dakle u Hercegovini i Srednjoj Bosni. Za ovaj prijedlog nisu glasali ministri iz entiteta Republika Srpska. Podsjetimo, RS je proglasila dan žalosti u tom entitetu utorak 8. oktobar, ali nisu željeli da to bude državna odluka. U međuvremenu, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj hitnoj sjednici donijela odluku kojom se 8. oktobar proglašava danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine zbog žrtava usred poplava i klizišta na području Federacije Bosne i Hercegovine. Odlukom gradonačelnika sutra je dan žalosti i u Brčko distriktu Bosne i Hercegovine.
Aktivnosti u okviru Dječje nedjelje u Tuzlanskom kantonu su počele danas i trajaće do 13. oktobra. Dječja nedjelja će se realizirati u saradnji sa kantonalnim ministarstvom za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona i organizacijama koje se bave unapređenjem ukupne društvene brige o djeci. Ove godine manifestacija će biti održana pod sloganom Igramo se i sanjamo zajedno. Danas je upriličena i posjeta udruženju Urodiol u Tuzli. Danas Udruženje roditelja onesposobljene djece onesposobljenih lica Urodiol Tuzla obilježavaju Dječju nedjelju. Djeca danas imaju radionicu izradu ukrasnih predmeta i dani otvorenih vrata za građane. U srijedu je izložba radova koju su djeca danas u toku radionice pripremila. Nermina Omerović, majka je djeteta s invaliditetom. U udruženju je duže od 7 godina, kaže da je prezadovoljna njihovim radom. Ističe da s ostalim roditeljima dijeli probleme i da pruža jedni drugima podršku. Imamo danas radionicu, danas obilježavamo, kreće dječja nedjelja, a mi uz podršku Ministarstva za rad i socijalnu politiku evo održavamo radionicu i otvorena vrata za građane. Duže od 7 godina u udruženju je i Safija Džambić. Ona je majka djevojčice s invaliditetom. Tu su oni to što jesu, jer oni ne mogu da se uklope među drugu djecu ni s drugim osobama, ni, a tu su oni sa sobom iste osobe. Mislim, svi imaju neke smetnje različite. Udruženje roditelja onesposobljene djece i onesposobljenih lica Tuzlanskog kantona osnovano je 1997. godine. Danas ima 62 člana. Roditelj sam djeteta sa onesposobljenjem i dovodim ga ovdje na druženje. I tu sam i ja aktivna. Pa uz pomoć nas rade. Neki rade sami, neki uz pomoć roditelja, sve zavisi. Mislim, sad vam kažem, svi su različiti i sve različite mogućnosti imaju i sposobnosti. Program obilježavanja Dječje nedjelje u Tuzlanskom kantonu za 2024. godinu rezultat je saradnje Kantonalnog ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak i organizacija koje se bave unapređenjem ukupne i društvene brige o djeci u Tuzlanskom kantonu. Cilj svih aktivnosti je promovisanje konvencije o pravima djeteta i poboljšanje društvene brige o djeci. Subotnjim premijernim izvođenjem predstave tango autora Slavomira Mrožeka i režije Radoslava Milenkovića počela je nova sezona u Narodnom pozorištu Tuzla. Drama tango je prvi put objavljena u književnom časopisu Dijalog 1964. godine. Izložbom slika Moja čaršija Mirsada Hadžiefendića, potom premijernom izvedbom predstave Tango Slavomira Mrožeka u režiji Radoslava Milenkovića, počela je sezona u Narodnom pozorištu Tuzla. Radoslav Milenković, proslavljeni glumac i reditelj, po prvi put režira u Tuzlanskom pozorištu i ne krije zadovoljstvo što su uradili, kako kaže, sjajan posao. Ja sam prezadovoljan. Mislim da je najvažnije da je predstava i to što smo mi radili i pokušali da kažemo i predstavom da je u stvari stiglo do publike i da smo dobili od publike jedan jasan odgovor, da razumeju o čemu se radi i da delimo zapravo i nekakav i duh komada i duh vremena, što mislim da je jako važno. Dva mjeseca su trajale probe za ovaj komad koji prikazuje svakodnevnicu jedne porodice ogrezle u brojnim porocima. Milenkovićev izbor glumaca pokazao se vrlo uspjelim, zbog čega ne krije zadovoljstvo. Svi su bili odlični, svi su sjajni i bili su u dovoljnoj meri opušteni bez obzira što je premijer. Tako su prema njegovim riječima svoj glumački tango uspješno i vrlo uvjerljivo otplesali glumci Adnan Omerović, Elvira Aljukić, Remira Osmanović, Irma Zukić, Milenko Iliktarević, Elvis Jahić i Nermin Omić. Svi likovi su komplicirani i svi likovi su na teatru apsurda koji je vrlo teško raditi. Ja se radujem igranju i svim budućim izvedbama ovog komada i nadam se da će tako samo još veće nadahnuće da dolazi. Scenografiju je uradila Vladislava Cunnington, a kostimografiju osmislila Vesna Teodosić. Predstava tango u Narodnom pozorištu Tuzla označila je početak nove pozorišne sezone. Zadovoljna publika, to je definitivno nešto što nam pokazuje da se ovaj naporni dvomjesečni period zaista isplatio. Iako je tango označio početak pozorišne sezone u Tuzli, sve se odvijalo u sjeni velikih poplava u Hercegovačko-neretvanskom kantonu.
A predstavom Tango Radoslav Milenković je na svoj popis dodao još jedno uspješno rediteljsko ostvarenje, a publici i tuzlanskom pozorištu ostavio sjajan pozorišni komad koji će, sudeći po reakcijama publike, imati dug repertoarski život. Nakon kulture slijede i vijesti iz sporta te vremenska prognoza. Hvala na povjerenju. Dnevnik je završen.